Neki kažu učinjaci, ovo se misli na proklinjanje na sudnjem danu. Jer uzvišeni Allah kaže: "Summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yakfuru wa yal'anu ba'dukum ba'd." Kaže na sudnjem danu, a vi ćete se odricati jedni drugi i proklinjati jedni druge. Kažu, to se odnosi na za sudnji dan. A kaže Ibn al-Arabi da je dozvoljeno proklinjati nepokornike od muslimana kao skupinu bez razilaženja među učenjacima. Da kažeš Allahovo prokletstvo na one koji se pripisuju mimo svome ocu. Allahovo prokletstvo na one koji konzumiraju alkohol i tako dalje. Znači da je dozvoljeno bez jedinke određene, znači da njega proklinješ, nego znači skupinu, to ne bi bilo problematično. Ali jedinku ne, jer je došao bio čovjek u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji više puta konzumirao alkohol. Pa je jedan put izvršena kazna, pa drugi put, pa je neko rekao: "Lanehullah, ma eksere ma ju'ta bihi." Allah ga prokleo koliko puta samo je doveden ovdje pred nas da tako dobije. Nekada su dali granjem, nekada papučama, tako je bilo, je li tako? U vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao poslanik, nemojte ga, kaže, la te kunu aune šeitane ala ahikum. Nemojte, kaže, potpomagati šeitana protiv vašeg brata. Pa je sačuvao hurmet čega? Bratstva. Protiv vašeg brata. Ne smiješ ga proklijeti. Ne smiješ ga? Je li proklijeti? Tako je došlo od Buhari kod muslima. Dobro. Neki učinjaci kažu smije. Smije. Kako smije? Kažu, zato što je ovaj čovjek izvršena nad njim kazna. I to ga je očistilo. I onda ne smije za to. Ali ako ne bi bila izvršena kazna, onda šta? Smije. Onda smije. Jer je došlo u hadisu, kaže, kad robinja nekog od vas učini nemoral, kaže, neka je zbog toga, pa kaže, izvrši nad njom kaznu, kaže, neka je zbog toga više ne kori i ne sramoti. Pa kažu, nakon što se izvršena kazna, nema više odgovornosti.